Prezeće komunalne usluge u saradnji sa nadležnim gradskim odjeljenjem i ove godine je realizovalo akciju proljetnog uređenja grada. Pored košenja zelenih površina, orezivanja drveća, sadnje novih cvjetnjaka, postavljene su i saksije ukrasnog cvjeća. Ovo je druga godina zaredom kako ove saksije krase gradske ulice, s tim da je ovog puta njihov broj povećan za 300, kao i broj ulica u kojima su saksije raspoređene. Uneseno je preko 100 drvenastih vrsta, zatim preko 100 višegodišnjih trajnica i ukrasnih grmova, I evo u samoj akciji proletnog uređenja grada, dakle isto u saradnji sa Odeljenjem za stabilno komunalne poslove, podijelili smo negdje oko 8,5 hiljada ukrasnog cvijeća. Naravno to je išlo na osnovu zahtjeva koje smo dobijali. Pored ukrasnog cvijeća podijelili smo određene količine parkovskih klupa, negdje oko 45 Isto tako negdje oko 50 novih kanti za otpadke postavljeno po gradu, određen broj stolova i dakle to je ono sve što smo radili u toj proljetnoj akciji uređenja grada. U toku akcije proljetnog uređenja grada svakog aprila bude podijeljeno od 8.000 do 10.000 sadnica cvijeća mjestnim zajednicama, gradskim udruženjima, školama, vrtićima i zajednicama etažnih vlasnika. Za ovogodišnju akciju ukupno je izdvojeno oko 20.000 konvertibilnih maraka komunalne usluge u svom sastavu imaju jednu radnu jedinicu rasnike zelenilo koja se pored toga što radi održavanje kratkih površina, zelenih površina, također bavi i proizvodnjom sadnica sezonskog cvijeća. Proizvodnja sadnica sezonskog cvijeća radi se u krugu Donjoj Puharskoj gdje imamo u zaštenog prostora negdje oko 350 metara kvadratnih. Cvijeće proizvodimo u dva proizvodna ciklusa tokom godine. Ukupna količina koju proizvodimo je negdje oko 45.000 sadnica sezonskog cvijeća. Jedan ciklus a, se radi proizvodnja tokom a, zime i to cvijeće se sadi u a, gradu Prijedoru polovinom petog mjeseca, dok drugi proizvodni ciklus a, kreće tamo tokom ljeta i cvijeće se sadi u gradu Gradske leje i u žrdinjere polovinom mjeseca, mjeseca oktobra. Većina sadnica cvijeća koje proizvedu u komunalnom produzeću koriste se za potrebe grada Prijedora i okolnih mjesnih zajednica, dok jedan dio cvijeća ide u slobodnu prodaju trećim licima. Po cijeni od 0,70 konvertibilnih maraka po komadu Prijedočani mogu da kupe cvijeće i da ukrase svoje vrtove i balkone.